Devetnica Gospi od anđela. Čin predanja anđeoskoj kraljici. O Gospo moja, jedina na zemlji i nebu kraljice, ja evo, najvrednije dijete tvoje, klečim pred tobom i moćnoj tvojoj obrani sva se preporučujem. Majka si mi uvijek i svugdje bila. Čuvaj me i prati kao svoju kćer, uči me svojoj poniznosti i anđeoskoj vrlini, vodi me za ruku usred teškoće i kušnje i ne daj da tebe ikada zaboravim. Ti si moja majka i u Bogu nada jedina. U tvoje ruke darujem svoj život i rad, tebi srce svoje dajem, da njime vladaš kao gospodarica, kraljica. Ti si me, Isusa, ljubiti naučila i služenje tebi. O majko, moja je radost jedina i ništa drugo ne želim nego da u svakom trenutku života svoga mislim, činim i govorim što je na tvoju slavu, o Marijo. Amen. 5. dan. Razmišljanje o anđelima. Mnogi kršćani ne vjeruju u anđele i ne mole ih za zaštitu. U Bibliji se anđeli spominju na puno mjesta. Dovoljno je navesti samo neka od njih. Lijepi opis nalazimo kod Kristova uskrsnuća u Evanđelju Svetog Mateja. Anđeo Gospodnji siđe s neba, pristupi, te odmaknu kamen i sjede na nj. Lice mu je sjalo kao munja, a odijelo mu bijaše bijelo kao snijeg. Od straha pred njima zadrhtaše stražari i postadoše kao mrtvi. Anđeo govori ženama kako je Isus uskrsnuo. Anđeli nas štite od zla. Njima možemo vjerovati, oni su naši tješitelji. Budući da nam ih Bog šalje, oni nas nikada ne iznevjere. Nisu vezani uz prostor i vrijeme, jer su duhovna bića. Zdravo kraljice nebeska, zdravo Gospo anđeoska. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi, koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu, k slavi uskrsnuća privedeni budemo. Po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Marijo, sveto je ime tvoje, ti si bez grijeha začeta.
Kraljice anđela, lijepo je tvoje ime, ljepše sja od zvijezde danice. Anđeoska Gospo, moćno je tvoje ime, svi neprijatelji bježe. Kad zazovemo tvoje ime, o Marijo, kraljice anđela. Molitva. Kraljice nebeskog kora Serafina, pošalji mi svoje svete anđele da me nadahnu, štite i brane, kako bih svakim danom sve više častila tebe i s radošću vršila volju nebeskog Oca. Kraljice anđela, ti stojiš uz prijestolje Božje u Božjoj slavi u svojoj uvećanoj sreći, a raduju se anđeli gledajući tebe. Molim te da se sjetiš mene, te mi izmoliš milost za koju te u ovoj devetnici molim. I sada izrecite potrebu i nakanu. Pošalji mi svoje svete anđele, koji će bdjeti nad mojom dušom, kako ne bih pala u smrtni grijeh i tako ostala bez vječne radosti i sreće. Amen. O blažena djevice Marijo, anđeoska Gospo, molimo te usliši nas koji ti danas izlijevamo svoje molitve pred tvojim licem i cijelim nebom anđela. Krunica anđelu čuvaru. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca Svemogućega, odonut će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Ljubljeni moj anđele, od Boga meni dan, čuvaj me i brani, štiti, vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Ljubljeni moj anđele, od Boga meni dan, čuvaj me i brani, štiti, vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim
kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Ljubljeni moj anđele, od Boga meni dan, čuvaj me i brani, štiti, vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Ljubljeni moj anđele, od Boga meni dan, čuvaj me i brani, štiti, vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo.
Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Ljubljeni moj anđele, od Boga meni dan, čuvaj me i brani, štiti, vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđelo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom, da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Marijo, kraljice anđeoska, izmoli mi milost da budem sretna srećom anđela koji gledaju tvoga sina i tebe ljubljenu, moju anđeosku kraljicu. Amen. Litanije kraljici anđela. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice arhanđela, moli za nas. Kraljice poglavarstava, moli za nas. Kraljice moći, moli za nas. Kraljice vlasti, moli za nas. Kraljice gospodarstava, moli za nas. Kraljice prijestolja, moli za nas. Kraljice kerubina, moli za nas. Kraljice serafina, moli za nas. Kraljice svih nebeskih zastupnika, moli za nas. Kraljice anđela, bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice anđela, majko Boga i ljudi, moli za nas. Kraljice anđela koja ozdravljaš bolesne, moli za nas. Kraljice anđela kojoj slava i čudesa se množe svaki dan, moli za nas. Kraljice anđela koja uskrisuješ umrle i obraćaš i najtvrđe grešnike, moli za nas. Kraljice anđela kojoj se dive sam Bog, anđeli i sveci, moli za nas. Kraljice anđela, pomoćnice naše u svakoj potrebi, moli za nas. Kraljice anđela koja ne ostavljaš one koje se tebi utječu, moli za nas. Kraljice anđela koja vraćaš vid slijepima i blažiš trpljenje, moli za nas. Kraljice anđela koja voliš kad te tako nazivamo, moli za nas. Kraljice anđela koja daješ svaku milost onima što te prizivaju, moli za nas.
Kraljice anđela koja uklanjaš svaku prepreku pred onima koji žele posvetiti se Tvojem Sinu, moli za nas. Kraljice anđela koja štitiš od pakla one što nose Tvoj škapular, moli za nas. Kraljice anđela koja si poučila tolike svete, moli za nas. Kraljice anđela koja raduješ Boga Oca kao njegova ljubljena kći, moli za nas. Kraljice anđela koju Sin Božji časti kao svoju bezgrešnu majku, moli za nas. Kraljice anđela koju Duh Sveti ljubi kao vjernu zaručnicu, moli za nas. Kraljice anđela koja vodiš vojsku neba, moli za nas. Kraljice anđela živote i radosti naša, moli za nas. Kraljice anđela nado i braniteljice naša kod Gospodina, moli za nas. Kraljice anđela koju nitko ne zove bez uslišanja, moli za nas. Kraljice anđela kojoj nakon Boga najviše zahvaljujemo, moli za nas. Kraljice anđela koja si učinila toliko velika čudesa, moli za nas. Kraljice anđela kojoj se klanjaju anđeli, moli za nas. Kraljice anđela moćna srcem Tvoga Sina, izbavi nas iz prijetećeg zla, moli za nas. Kraljice anđela, savršena svjedokinjo božanstva, isprosi nam ljubav Božju koju često ne zaslužujemo, moli za nas. Kraljice anđela, najveće dijelo Svetoga Duha, izmoli nam savršenu poslušnost njegovom šaptu, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Pomolimo se. Bože, koji si nam dao predostojnu kraljicu anđela, koja vlada na nebu i zemlji, učini da doživimo njezinu divnu pomoć kad satrveni u nevolji zazovemo nju tim slavnim zazivom po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Predostojna kraljice neba i gospodarice anđela, tebe koja si od Boga primila moć i misiju da satreš glavu Sotone, ponizno molimo, pošalji nam vojsku nebesku, da na Tvoju zapovjed potjera zle duhove, bori se svugdje s njima, pobjedi njihovu drskost i uponori ih vječni strovali. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.